Iako se danas nalazimo na vojnoj vežbi, još jednom ću potvrditi da je suština odbrane teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije, uprkos svim iskušenjima sa kojima se suočavamo, vođenje miroljubive politike i upotreba isključivo diplomatskih i pravnih sredstava. Zbog toga i odluka Srbije da se čitav problem rešavanja budućeg statusa Kosova i Metohije iz domena politike i odbrane premesti na pravni teren ima dalekosežni značaj. I nije samo jedan potpuno drugačiji pristup rešavanju takvih izazova na prostoru jugoistočne Evrope, već i način kojim Srbija doprinosi miroljubivom i diplomatskom rešavanju sličnih problema gde god su oni otvoreni na ovoj našoj zajedničkoj planeti.